Što se tiče drugog pitanja i konkursa, tu takođe imamo jedan izvjestan problem. Pokušali smo da nađemo rješenje jer je planskim dokumentima predviđeno raspisivanje konkursa, a za to nije postojao osnov u zakonu. Međutim, na osnovu konsultacija sa Inženjerskom komorom i drugim strukovnim udruženjima, odlučeno je da ovo pitanje koje je važno i sistemsko ipak ostavimo predmetom rada radne grupe koja će donijeti novi zakon. Ministarstvo je prošle sedmice uputilo poziv za učešće zainteresovane javnosti povodom izrade nacrta zakona o planiranju prostora i izgradnji objekata. Da li je formirana radna grupa, ko su članovi, da li eventualno ima stručnjaka koji nisu iz Crne Gore i kada očekujete da bi okvirno mogao biti donesen ovaj zakon? Rokovi za prijavu za članstvo u radnoj grupi su još uvijek u toku, tako da mi očekujemo da do kraja sedmice dobijemo prijave. Ja vjerujem da ćemo mi u avgustu imati izvjesno negdje oblikovanje ovog radnog tima, da će realno početi sa radom u septembru. Želja je da to uradimo što prije. Bilo bi idealno da završimo do kraja godine. Imamo paralelnu izradu prostornog plana, u toku ste sa tim. Dakle, bilo bi idealno, ali ponavljam, ako treba proći mjesec ili dva nekog inicijalnog zamišljenog roka, više sam pristalica tog pristupa u korist kvalitetnog rješenja. U kojoj je fazi izrada prostornog plana Crne Gore i kada se može očekivati njegovo usvajanje? To je kraj godine. Ponavljam sa mogućnošću da idemo na neko produženje roka, ne mnogo. Koncept je izrađen, savjet će dati mišljenje, tako da to ide nekom pristojnom dinamikom. Kako teče proces legalizacije bespravno izgrađenih objekata u Crnoj Gori? Koliko ih je do sada legalizovano? Koliko je doneseno pravosnažnih rješenja o rušenju objekata i kada će ona biti izvršena? Proces legalizacije ne teče zadovoljavajućom dinamikom, odmah da kažem. Dakle, mislim da je u pitanju preko 50.000 zahtjeva koji su podnijeti. Obrađeno je nešto preko 40.000 zahtjeva, tako da u smislu obrade zahtjeva taj procenat je dobar. Međutim, rješenja o legalizaciji su donesena za nešto preko 2000 objekata, što je jako malo. Lokalne uprave sa svojim ograničenim kapacitetima suočavale sa efikasnošću u obradi i sa donošenjem rješenja. Međutim, tu imamo i drugi veliki problem, to je ponovo planska dokumentacija, jer puno područja nisu uopšte obuhvaćeni planskom dokumentacijom i to ograničava donošenje rješenja. Šta ćete vi kao ministarka urbanizma i prostornog planiranja preduzeti kako bi se konačno sprovelo u djelo rješenje o rušenju lamela B i D, koja su donijete još 2018. godine, a godinu kasnije rješenje o rušenju lamele C ispod podgoričkog brda Ljubović, investitora PS Gradnje? Tražit ću sredstva za rušenje, odnosno već smo uputili taj zahtjev. Za rušenje ovih lamela, gdje imamo zvanično rješenje, neka procjena okvirna je oko 800.000 eura. Budžetska stavka koju sam zatekla po dolasku u ministarstvo na poziciji za rušenje objekata je nešto preko 200.000 eura. Ona ne zadovoljava realizaciju ovako velikog kompleksa. I ja se nadam da ćemo mi sada u rebalansu, imali smo samo tehnički u prethodnom periodu, sada je izvjesno da će biti rebalans budžeta, obezbijediti povećanje sredstava na ovoj stavci jer oni koče realizaciju. Šta ćete konkretno učiniti povodom rušenja fasade kuće Vujovića u Bokeškoj ulici u Podgorici, za koju je investitor ranije kazao da će se čuvati? Jedno loše plansko rješenje u kombinaciji sa time da objekat nije stavljen pod zaštitu dovelo je do toga da imamo takvu situaciju. I ono što mi sada možemo da uradimo jeste da, pazite, preventivno nekako reagujemo u odnosu na važeća planska dokumenta, jer tu su ucrtani neki drugi objekti. Mi ćemo već ići ka vladi, kao što smo i najavili, sa predlogom zabrane gradnje za neke lokacije do donošenja potencijalno plana generalne regulacije. I do tada, nažalost, zbog takvih planskih dokumenata koji su nam dati u nasljeđe, mi jedino možemo sporadično ovako i ad hoc da rješavamo stvari, dok ne budemo imali novi zakon i dok sistemski ne postavimo stvari. Je li možda na putu dogovor sa glavnim gradom i investitorom u vezi sa gradnjom zgrade ispod Gorice blizu spomenika Partizanu Borcu?
i da li će se to sprovesti u dijelo u trenutku, pogotovo sada u trenutku kada je Brdo Gorica proglašeno parkom prirode. Do dogovora između glavnog grada i investitora nije došlo i ministarstvo je preuzelo tu obavezu. Mi smo u intenzivnoj komunikaciji sa investitorom. Još uvijek nije postignut dogovor. Još na početku svog mandata ste rekli da je jedan od prioriteta nove vlade zaštita životne sredine. Kako u tom smislu sada vidite najavu izgradnje hidroelektrane Komarnica protiv koje se bune ekolozi i dio nevladinog sektora? Ja sam i na samom početku mandata jasno saopštila i u nekim drugim nastupima da će moj stav u vezi sa hidroelektranom Komarnica prilično opredijeliti elaborat o proceni uticaja na životnu sredinu. Taj elaborat je podnesen i komisija je završila svoj rad i taj elaborat nije zadovoljio pozitivnu ocjenu komisije. Tako da smatram da hidroelektranu na Komarnici ne treba graditi. Intervencije na elaboratu prilično kompleksne i da su prosto velike opasnosti po biljni i životinski svijet u tom predijelu. Kad je u pitanju hidropotencijal, treba ga koristiti na onim lokacijama koje ne mogu štetiti biodiverzitetu. Hoćete li naložiti glavnom državnom arhitekti da povuče saglasnost za projekat na lokaciji Skoči djevojka? Ja sam tražila detaljan izvještaj u vezi sa ovim pitanjem. Nakon upoznavanja sa svim informacijama, bit će jasan stav ministarstva.